Predsjednik Vladimir Putin izjavio je da nikakva gvozdena zavesa neće pasti na rusku ekonomiju uprkos sankcijama koje je uveo Zapad, jer se Moskva neće zatvoriti od ostatka sveta kao što je to učinio Sovjetski savez. Upitano mogućim sporazumima sa partnerima kao što su Kina i Indija usred zatvaranja ruske ekonomije, Putin je govoreći o čijeg ekonomskog foruma u Sankt Peterburgu sljedeće nedelje rekao da će ruska ekonomija ostati otvorena, prenosi US News. Nećemo imati zatvorenu ekonomiju, nismo imali, nećemo imati, rekao je Putin mladim preduzetnicima. Nismo imali zatvorenu ekonomiju, tačnije jesmo u sovjetsko vrijeme kada smo sami sebe odsekli, napravili takozvanu gvozdenu zavesu, stvorili smo je svojim rukama. Nećemo ponovo napraviti istu grešku, naša ekonomija bit će otvorena, dodao je. Putin, koji je rođen u Sovjetskom savezu 2005. je raspad Sovjetskog saveza označio kao najveću geopolitičku katastrofu 20. veka, jer su desetine miliona Rusa osiromašene, a sama Rusija suočena sa raspadom. Nakon što su velike američke i evropske kompanije i investitori napustili Rusiju, Moskva kaže da će se okrenuti od Zapada i fokusirati se na razvoj sopstvene domaće industrije i razvijanja partnerstva sa Kinom, Indijom i silama na Bliskom istoku. Zemlja poput Rusije ne može biti ograđena, rekao je Putin.